Ovo je Krupačka 11, ulica duga stotinu metara u Kočanima kod Nikšića, jedina u dijelu naselja koja tokom posljednjih radova u ovoj mjesnoj zajednici nije dobila asfalt, tvrde, ogorčeni stanovnici koji misle i da znaju razlog. Ja mislim da je to danas i svakome jasno. Ovo je opozicijona ulica, to je smetalo ljudima i kad su sve ove ostale ovdje asfaltirane, ne bi mnogo i koštalo da se i ovo uradilo. Asfaltirano je nekoliko nekategorisanih ulica. Bukvalno asfaltiraju se ljudima do, do pretkuću, do krmedara, do štale, što je stvarno samo. Ulicu koja povezuje šest kuća mještani o svom trošku nasipaju, uređuju, zimi čiste snijeg i tako godinama. Tvrde da su zbog političkog opredjeljenja u nemilosti i rukovodstva mjesne zajednice i opštine Nikšić. Jedno su napravili neku priliku kao za asfaltiranje, Došli su, oćemo, da vam, završimo u ulicu i gotovo. I izmjerili su je. Šta je sad? Veli Bogu mi da nas glasate. Slobi da nas glasate. Pa ne znamo, pa teško, ne možemo mi uvijediti toga, ne možemo onoga. Pa ajde, da biste oni posle pred nama želi, pa zuba. ne morate vi nas samo skupite lične pa nadajte. Mi smo na to reagovali, ako smo reagovali. Stanovnici Krupačke 11 više puta su opštini pisali zahtjeve za asfaltiranje. Tamo mi neke žene kažu, veli, pa možda niste prioritet. Nekako, pitao sam samo kako može biti prioritet nekategorisana u odnosu na kategorisanu ulicu. Oni su samo slegle slag, ravenima. Znači, ima neko iz mjestne zajednice, znamo mi sve ko, to određuje, ko kaže ne daj, zato što je to opozicija na ulica. Na naše pitanje zašto Krupačka 11 nije asfaltirana, po kojim kriterijumima i ko odlučuje koje ulice će dobiti asfalt, nije su odgovorili iz opštine. Predsjednik Savita mjestne zajednice, kome je istekao mandat Branko Vukotić, kratko je u telefonskom razgovoru objasnio da politička pripadnost nikad nije odlučivala koja ulica će biti asfaltirana, već broj stanovnika i vlasnika imanja u ulici ogorčeni na nadležne, nije šta ni im poručuju. Ako su oni nekakva vlas i neki organi, mjesne zajednice i lokalne uprave, trebaju da su im svi građani jednaki. Bez obzira, svaki ima pravo na različno mišljenje. Oni sa ovim upravo dijele ljude. Neka nam onda stave da ne naziv ulice, ulica Gubavih i mi se onda nećemo buniti. Kako je 2020. izborna godina, stanovnici Krupačke 11 ipak tvrde da zbog asfalta neće mijenjati mišljenje. Mi ćemo kovi dosad, pa da se nikad neće asfaltirati uvijek.